Predvođen fondacijom Astronomske observatorije iz Baje, projekat regionalne turističke atrakcije inspirisane kosmosom Elektra, koji je realizovan u okviru IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, okuplja naučne saradnike i profesore sa Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, kao i članove astronomskih udruženja iz Novog Sada i Bačke Palanke, u cilju korišćenja netaknutog potencijala regije Vojvodina-Bač-Kiškun, koji se ogleda u kvalitetu noćnog neba, prirodnim rezervatima i kulturnom nasleđu i njihovom razvoju u nove turističke atrakcije ovog regiona. A značaj je u tome što smo uspjeli zapravo da objedinimo na jedan, rekao bih, neobičan način znanja iz astronomije, fizike, hemije, geografije sa kulturno-istorijskim nasleđem i sa mogućnošću da poboljšamo turističku ponudu i učinimo je specifičnom za ovaj region. Ovaj projekat, kako je rečeno, omogućit će posete lokalitetima kulturnog i prirodnog nasleđa, kao i očuvanje kulturnog nasleđa kroz jačanje identiteta lokalnih zajednica, proučavanjem i promocijom istorije, nauke i astronomije i saradnjom sa muzejima u pograničnom području Mađarske i Srbije. Mislim da će biti veoma značajno opremanje postojećih fiksnih observatorija u regionu Vojvodina Bač-Kiškun, što je i region unutar koga se realizuje projekat. Znači, opremit ćemo odgovarajućim teleskopima postojeće fiksne observatorije i sam Novosadski planetarijum, koji je od posebnog značaja jer je zapravo trenutno jedini fiksni planetarijum u Republici Srbiji, će biti opremljen odgovarajućim projekcionim uređajem, što će svakako poboljšati i turističku ponudu ovog regiona, omogućiti dodatnu edukaciju i mladih i studenata u narednom periodu. Uključivanje građana u aktivnosti planirane u okviru projekta, odnosno učešće različitih grupa stanovništva, daje jednake mogućnosti za učešće u događajima organizovanim u programskoj oblasti, kao što su priprema i lansiranje meteoroloških balona, ispitivanje kvaliteta noćnog neba i nivoa svetlosnog zagađenja, proučavanje i promocija istorije nauke, astronomije i fizike na prostorima Mađarske i Srbije, kao i izložbe astrofotografije na različitim lokacijama u programskom području. Također, zajednički edukativni programi za turističke vodiče kroz projekat Elektra omogućit će održivi razvoj ove posebne turističke ponude. Svakako očekujemo i podizanje svijesti kada je u pitanju racionalnije utrošak energije, mislim u ovom slučaju one koja se koristi za proizvodnju električne energije, osvjetljenja gradova i ulica, da se to na adekvatni način riješi nego što je to bilo do sada. Očekujemo veću zainteresovanost mladih za to da upišu i da se bave prirodnim naukama i inženjerstvom okoline u narednom periodu. Projektne aktivnosti podrazumevaju saradnju sa turističkim organizacijama kao i učešće u festivalima i drugim događajima koji imaju turistički značaj u ovom regionu. Biće realizovane i radionice koje će imati za cilj da ukažu na problem svetlosnog zagađenja kao i astronomski kampovi na Fruškoj gori.